U Srbiji će biti umereno i potpuno oblačno u brdsko-planinskim predelima jugozapadne i južne Srbije popodne sa sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren jugoistočni. Najniža temperatura biće od minus 2 do 3, a najviša od 3 do 8 stepeni. U našem kraju će biti umereno i potpuno oblačno. Vetar slab i umeren jugoistočni. Najniža temperatura od minus 1 do 2, a najviša oko 7 stepeni. U Srbiji će narednih 7 dana biti pretežno oblačno, mestimično sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Do subote će biti hladno sa dnevnim temperaturama u većini mesta od 4 do 7 stepeni, a malo toplije vreme očekuje se za vikend. Poboljšanje biometeoroloških prilika doprineće smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih osoba. Izvestan oprez u jutarnjim časovima se savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima.